U Maglaju je trenutno 76 oboljelih od COVID-a. Iz kriznog štaba Zeničko-Dobojskog kantona tvrde da je stanje nepovoljno i da će inspekcije i dalje raditi kontrole pridržavanja mjera. Danas je Svjetski dan vida. Institut za zdravlje obilježi ovaj dan sa općenjem u kojem se navodi da skoro 10% učenika osnovnih škola ima oštećenje vida. Ministarstvo za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Zeničko-Dobojskog kantona raspisuje javni poziv za dostavljanje prijava za dodjelu sredstava sa tekućeg transfera za sport. Sutra u Merhametu kuhajmo sa memeleđijom. Očekuje se pomoć narodnoj kuhinji. Gledate reporter TVM. Dobroveče. U Magloj je trenutno 76 lica aktivno na koronavirus. Svi pokazatelji epidemiološke situacije u Zeničko-Dobojskom kantonu u posljednjoj sedmici imaju povišene vrijednosti. Broj novih potvrđenih slučajeva u zadnjih 7 dana je 342, što čini kumulativnu incidencu od 95 na 100.000 stanovnika, što može ukazivati na očekivani dalji porast broja oboljelih, zaključio je krizni štab Ministarstva zdravstva Zeničko-Dobojskog kantona razmatrajući informaciju o epidemiološkoj situaciji koju je pripremio Institut za zdravlje i sigurnost hrane Zenica. Do 10. oktobra u kantonu je ukupno potvrđeno 16.159 slučajeva virusa korona, a broj aktivnih slučajeva 401. U zadnjoj posmatranoj sedmici umrlo je 17 osoba. Opterećenje bolničkih kapaciteta je 65 hospitaliziranih krajem ovog perioda, a sedmodnevna stopa hospitalizacije 17,5 na 100.000 stanovnika. Konstatovali smo da porast broja od, znači negdje otprilike sredine augusta kad je počeo značajni rast broja oboljelih, koje što pripisujemo ovom četvrtom valu, on je prilično blag, pogotovo kada uporedimo sa drugim kantonima, odnosno federacijom u cjelini. Jedan od indikatora koji pratimo, kumulativna sedmodnevna incidenca, je u Zeničko-Dobojskom kantonu dostigla nivo 95, a za usporedbu u federaciji ona iznosi 100, znači još uvijek je iznad Zeničko-Dobojskog kantona. U kantonu Sarajevo je 240, u Tuzlanskom kantonu 132 i u HNK 116. U ostalim kantonima je niža od prosjeka federacije. I s te strane posmatrano situaciju u Zeničko-Dobojskom kantonu možemo ocijeniti nešto povoljnijom, ali to ne znači da ne trebamo djelovati. Ukupno gledano i broj hospitaliziranih pacijenata je povećan u odnosu na prethodnu sedmicu. U tog prošle sedmice umrlo je 17 pacijenata, dvije sedmice prije toga je bilo 16, tako da i tu bilježimo određeni porast. Krizni štab je zaključio da nema potrebe da se pooštravaju mjere na području Zeničko-Dobojskog kantona. Slična je situacija i na federalnom nivou, znači federalni krizni štab nije pojačao svoje mjere, tako da je ono na čemu je fokus i cijele države, pa i Zeničko-Dobojskog kantona, jeste u stvari na podizanju kolektivnog imuniteta kroz vakcinaciju. U toku prošle sedmice značajno je povećan broj, sad je već neki 52, preko 52.000 potpuno vakcinisanih osoba. Ukupno, kad uzmemo u obzir i vakcinisane sa dvije doze ili sa jednom dozom, i sa jednom dozom, negdje oko 26% stanovništva, odraslog stanovništva Zeničko-Dobojskog kantona je vakcinisano. Kad tome dodamo još nekih, po procjenama, 10% koji se vakcinisali izvan Bosne i Hercegovine, onda možemo reći da imamo, zahvaljujući vakcinaciji, kolektivni imunitet od oko 35-36%, što naravno nije dovoljno da se možemo opustiti, treba dalje raditi. Evo još jednom apel svima onima koji se do sad nisu vakcinisali da se vakcinišu. Time ćemo spriječiti uvođenje bilo kakvih oštrih mjera, odnosno omogućiti da nastavimo dalje sa upravljanjem rizikom, gdje je rizik nakon sa visokim kolektivnim imunitetom, odnosno visokim obuhvatom imunizacije, rizik od širenja je znatno manji. Ovdje treba uvijek imati u vidu da pojedinačnih slučajeva ima raznih, ima znači vakcinisanih koji su oboljeli, ima vakcinisanih koji su umrli, ali ukupno gledano, kad govorimo o upravljanju rizikom,
neuporedivo je manji rizik i od teškog stanja, pa i od oboljevanja, a pogotovo smrti kod osoba koje su vakcinisane u odnosu na one koji nisu. Naravno da svakome kome se desi određena nepovoljan događaj, za njega je to uvijek 100%, ali mi kad posmatramo kompletnu populaciju moramo uzeti u obzir i vršiti procjenu rizika onako kako je to metodološki postavljeno, a to je da posmatramo cjelinu i da u toj cjelini nastojimo održati život i rad na način koliko god je moguće to normalno i da evo upravo ukoliko bismo postigli taj kolektivni imunitet od bar 60%, da bismo mogli reći da nećemo biti, bez obzira kako se kretala bolest, da nećemo biti u potrebi da uvodimo neke strožije mjere. Sjednici kriznog štaba prisustvovali su i predstavnici kantonalne uprave za inspekcijske poslove Zeničko-Dobojskog kantona. Zaključeno je da je ova inspekcija jedna od najaktivnijih u Federaciji BiH i da je izvršila više od trećine svih inspekcijskih nadzora u ovom entitetu u proteklih 15 dana, te da nastavi raditi kontrolu provedbe epidemioloških mjera kao i operativnog plana koji se odnosi na sve zdravstvene ustanove u ovom kantonu. Treba istaći da je kantonalna inspekcija Zeničko-Dobojskog kantona izvršila negdje nešto više od trećine svih inspekcijskih nadzora obavljenih u federaciji u prethodnih, čini mi se, 15 dana. Znači, jedna od najaktivnijih inspekcija zaključili smo da će inspekcija i dalje nastaviti raditi ono što je u njenoj ingerenciji i što može raditi. S druge strane, razgovarali smo i o inspekcijskom nadzoru kad je u pitanju provedba plana pripravnosti koji je donio krizni štab, odnosno usvojila vlada Zeničko-Dobojskog kantona koji je obavezujući za sve zdravstvene ustanove pa i za druge aktere. I zaključeno je da će se taj plan pripravnosti dodatno revidirati, ažurirati sa postojećom epidemiološkom situacijom i taj krizni plan prilagoditi i prije svega potrebama ove trenutne situacije, a kako bismo u stvari odradili, svi oni koji imaju odgovarajuće obaveze, kako bi taj svoj dio posla odradili onako kako treba. I naravno, zdravstvena inspekcija je dio tog cijelog sistema koja treba da omogući da cijeli sistem, prije svega zdravstveni, u svom dijelu funkcioniše. Svjetski dan vida obilježava se svake godine drugog četvrtka u oktobru sa ciljem podizanja svijesti o važnosti očuvanja dobrog vida, prevenciji i pravovremenoj korekciji eventualnih problema sa vidom. Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije, 80% svih oštećenja vida moguće je prevenirati ili izliječiti, a strategije prevencije oštećenja vida i sljepoće među najjeftinijim su ulaganjima u zdravstvenoj zaštiti. Oči i zdrav vid dio su našeg zdravlja. Oko je najvažnije ljudsko čulo putem kojeg primamo 90% svih informacija iz okoline. Naša kamera koja nam omogućuje svjesnu percepciju svjetla, vid, razlikovanje boja, percepciju dubine. Prema podacima instituta za posljednjih 6 godina pregledano je 47.026 učenika određenog školskog uzrasta, a njih 3.538 je upućeno na dodatne pretrage i pregled stručnjaka. I godišnji prosjek generacije ukazuje da otprilike svaki 14. pregledani školarac ima problem s vidom koji treba rješavati na vrijeme. Stoga, molimo roditelje da ukoliko dobiju navedenu uputnicu, odnosno preporuku, odvedu svoje dijete u ambulantu opće ili porodične medicine ili kod oftalmologa, da bi se na vrijeme mogli spriječiti eventualne komplikacije. Oči su naši prozori u svijet. Vid je jedan od naših puteva između unutrašnjeg i vanjskog. U povodu Dana Bijelog štapa saopćenjem su se oglasili predsjedavajuća općinskog vijeća Maglaj i načelnik općine. Poštovane sugrađanke i sugrađani, Međunarodni dan Bijelog štapa prilika je da se javnost podsjeti na probleme i poteškoće koje imaju slijepe i slabovidne osobe.
Oni su prihvatili da su drugačiji od većine i da puno toga mogu zahvaljujući svojoj upornosti i posebnom daru. Pokazali su da unatoč poteškoćama koje imaju, mogu biti pozitivan primjer drugima. Samostalni su, hrabri i vrijedni. Svim osobama koje pripadaju kategoriji slijepih i slabovidnih, kao i pojedincima, nevladinim organizacijama i udruženjima koja se bore za njihov bolji život i društveni status, želimo da nikada ne posustanu u nastojanjima da ostvare svoje ciljeve. Naše opredjeljenje i dalje će biti dosljedno uvažavanje ljudskih prava i stvaranje jednakih šansi za sve naše građane. Predsjedavajuća općinskog vijeća Magla i Svjetlana Zamboni Radovanović i načelnik općine Mirsad Mahmutagić. Institut za zdravlje i sigurnost hrane Zenica organizovao je seminar za članove veterinarskih stanica iz naše kantona. Program je organizovan u okviru On Health, jedno zdravlje koncepta koji objedinjuje brigu o zdravlju bilja, životinja i ljudi, a primjenjuje se u radu ovog instituta jedinstveno na prostorima Bosne i Hercegovine. Predavač u temi uloga i značaj veterinarskog pregleda u sistemu službene kontrole bio je Nermin Smajlagić, glavni veterinarski inspektor u Upravi za inspekcijske poslove Federacije Bosne i Hercegovine. Edukacija je jako bitan segment na tom putu, jer znate, tu imate prvo što ima jako puno propisa, druga stvar, ti se propisi stalno, ono što kažu, iz dana u dan, update-uju i mijenjaju, i ako niste u toku, onda ste dolazite u, ajde kažem, sve se to neznanje odražava na lošiju trgovinu, odnosno na lošiji promet proizvoda i plasman proizvoda životinjskog porijekla. Istih razloga, kažem, veterinari kao osobe koje su u ovom sistemu One Health-a, jednog zdravlja u svijetu, prepoznate kao jako bitan faktor tog One Health-a, iako je One Health, znamo da je jedna multidisciplinarna oblast. Kažem, značaj veterinara je tu izuzetno velik i samim tim je, s obzirom na sve druge komponente, jako bitno da i oni veterinari, znači koji neposredno radi na terenu, koji su faktički u prvi u dodiru i sa životinjom i sa ljudima, da budu obaviješteni i da znaju kako i koje mjere da provedu u slučaju bilo kakvih, odnosno da znaju prepoznati neke pojave i da znaju provesti određene mjere. O potrebi edukacije i daljnjim aktivnostima Instituta za zdravlje i sigurnost hrane ZEDO Kantona govorio je Muhamed Gladan, rukovoditelj Veterinarskog zavoda. Napominjem da smo u saradnji sa Ministarstvom poljoprivrede omogućili organizaciju ovih seminara sa ciljem da našim kolegama približimo najnovija dostignuća, odnosno da ih povežemo kako bi saradnja među njima i saradnja sa institutom bila još uspješnija i bolja. Cilj ovakvih savjetovanja je prvenstveno da kroz monitoringe koji se provode, a tiču se zdravstvenog stanja životinja, odnosno zaštite zdravlja životinja od zaraznih i parazitarnih bolesti, kao i provođenja planova samokontrola u proizvodnim objektima, također i službenih kontrola koje se tiču kontrole i zdravlja životinja i higijenske ispravnosti namirnica animalnog porijekla, obezbjedimo kroz koncept One Health-a zdravstvenu zaštitu naših građana. Ministarstvo za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Zeničko-Dobojskog kantona raspisuje javni poziv za dostavljanje prijava za dodjelu sredstava sa tekućeg transfera za sport iz budžeta Zeničko-Dobojskog kantona za 2021. godinu. Javni poziv se odnosi za dostavljanje prijava za dodjelu sredstava iz budžeta ZEDO kantona za 2021. sa pozicije transfer za sport. Nosioci sportskih aktivnosti na Zeničko-Dobojskom kantonu mogu podnijeti prijavu ako ispunjavaju sljedeće uslove: da imaju sjedište na području Zeničko-Dobojskog kantona ili da na području kantona provode realizaciju sportsko-rekreativne aktivnosti mladih masovnog karaktera sa 500 i više učesnika izvan sistema redovnih takmičenja.
da su registrovani u skladu sa zakonom prije 31.12.2019. da su izmirili svoje obaveze po osnovu poreza i obaveznih doprinosa. Prijavu za dodjelu sredstava mogu podnijeti nosioci sportskih aktivnosti iz člana 3 ovog poziva, čije se aktivnosti, odnosno programi, odnose na učestvovanje na olimpijskim igrama, svjetskim i evropskim prvenstvima, učestvovanje na službenim klubskim evropskim takmičenjima, svjetskim kupovima, učestvovanje reprezentativaca na međunarodnim takmičenjima u organizacijama matičnih svjetskih i evropskih federacija i asocijacija priznatih od Međunarodnog olimpijskog komiteta. Učestvovanje reprezentativaca sa invaliditetom na međunarodnim takmičenjima u organizacijama matičnih svjetskih i evropskih federacija i asocijacija priznatih od Međunarodnog paraolimpijskog komiteta. Podrška klubovima koji su ostvarili plasman u viši rang takmičenja na kraju takmičarske sezone 2020-2021. Sportsko-rekreativne aktivnosti mladih masovnog karaktera sa 500 i više učesnika izvan sistema redovnih takmičenja. Javni poziv ostaje otvoren 15 dana od dana objavljivanja. Krajnji rok za dostavu prijava je 28. oktobar, a sve detalje i obrasce zainteresovani mogu pronaći na web stranici Zeničko-Dobojskog kantona. Komisija za provođenje postupka rasporeda taksi vozila na slobodna taksi stajališta na području općine Maglaj za 2022. godinu utvrdila je preliminarnu rang listu rasporeda taksi vozila za slobodna taksi stajališta iz javnog poziva za 2022. Na ovu preliminarnu listu podnosioci zahtjeva mogu podnijeti žalbu načelniku općine Maglaj u roku od 8 dana od dana objavljivanja iste na web stranici i oglasnoj ploči općine Maglaj, odnosno do 22. oktobra. Na treći javni poziv za lokalne ekološke akcije i inicijative koji je kroz projekat Eko Hub Maglaj raspisalo Udruženje građana Fojničani, pristigle su 33 prijave, od kojih 16 iz Žepča, 9 iz Avidovića, 7 iz Maglaja i 1 iz Usore. Iskreno bi bili najsretniji da možemo podržati sve volontere koji su aplicirali, ali nažalost tokom selekcije moramo odabrati samo dio predloženih akcija. Povodom Međunarodnog dana žene na selu, koji se obilježava 15. oktobra, Udruženje žena Cicmarka poziva sve zainteresovane da dođu u sjedište udruženja kod stadiona u Novom Šeheru da pogledaju prodajnu izložbu proizvoda sa sela sa početkom od 16 sati. Ovaj dan obilježavamo četvrti put zaredom, zahvaljujući Medika Zenica, a organizuje ga Udruženje građana Cicmarka zajedno sa neformalnom grupom žena Kopice. Dođite, pogledajte, kupite, naručite i time podržite naš rad, poručuju Cicmanke. A iz Merhameta Maglaj obavještavaju građane o sutrašnjem događaju u ovoj humanitarnoj organizaciji. Obavještavamo vas da će u petak 15. oktobra u povodu Međunarodnog dana borbe protiv siromaštva i Svjetskog dana hrane poznati bosansko-hercegovački kuhar Nihad Mameleđija zajedno sa ekipom Haja televizije pripremati obroke za 148 korisnika naše narodne kuhinje. Pozivamo vas da pomognete ovu našu aktivnost donacijom namirnica za pripremu obroka ili da nam pružite finansijsku podršku uplatom na naš račun. Također vas pozivamo da nas posjetite i prisustvujete donatorskom ručku planiranom od 11 do 13 sati u prostorijama Merhameta Maglaj, ulica 1. marta bez broja kod policijske stanice u Maglaju. Pratili ste reporter TVM. Hvala za pažnju i ugodan vam nastavak večeri. Sjajna ponuda tehnike u Bingu. LED TV TCL po super cijeni 898 km. Mašina za veš Sharp 468. Sušilica za veš Telefunken 429. Pročišćivač zraka TCL 249,90. Bingo, kralj dobrih cijena. Danas je u Bosni bilo djelimično vedro, rijetko sa slabom kišom. U većem dijelu Hercegovine pretežno sunčano.
Najviša dnevna temperatura kretala se između 6 i 12 na jugu zemlje od 13 do 17 stepeni. Jutarnja u Maglaju iznosila je 6, a dnevna 10 stepeni. Sutra će u Bosni biti pretežno oblačno vrijeme. Slaba kiša povremeno može padati na istoku i sjeveroistoku, rijeđe u centralnim područjima. U Hercegovini pretežno sunčano. Vjetar slab do umjerene jačine istočnog i sjeveroistočnog smjera. Jutarnja temperatura od 1 do 5 na jugu do 10, očekivana dnevna od 6 do 11 na jugu zemlje do 18 stepeni. Biometeorološke prilike postepeno su se popravljale sa odmicanjem dana. U Bosni nakon prohladnog jutra temperature su blago porasle i uz manje izraženu na oblaku kao i povremene sunčane intervale, većina populacije boljeg je raspoloženja. Poželjno je ne pretjerivati sa aktivnostima. Na autoputu A1 zbog radova na dionici Sarajevo-Sjever Podlugovi saobraća se dvosmjerno suprotnom trakom od zone radova. Također u tunelima Hum i Pečuj na Zeničkoj zaobilaznici izvode se radovi u lijevoj traci obje tunelske cijevi zbog čega se saobraća usporeno voznom trakom. Usporeno zbog radova saobraća se i na putnim pravcima Konjic-Jablanica, tunel Crnaja, Donji Vakuf-Jajce, Nemila-Žepče u mjestu Donja Golubinja, Grude-Ljubuški, Stolac-Hutovo, Šipovo-Jezero i Gračanica-Srnice-Donje. Na graničnim prijelazima nisu zabilježena duža zadržavanja. Večeras vam predstavljamo bezvremenski klasik Natalije Hawthorne, Skerletno slovo, koji će vas voditi kroz moralne dileme i posrnuća. 17. stoljeće, u Salemu, mladu jestiru Prin stavljaju na stup srama i prisiljavaju je da nosi skerletno slovo zbog toga što je preljubnica. Ona rađa vanbračno dijete, ali dugih 7 godina ne želi da otkrije ko je otac. Javno ponižena i odbačena, zaboravljena u krugu društvenih pravila, jestira se oslanja na snagu svoga duha. Beznadežan osjećaj sramoti, očajanja i usamljenosti učinit će je snažnom, a skerletno slovo poslužit će kao ulazak tamo gdje se druge žene nisu usudile da kroči. U Bingu vikend traje 4 dana. Kupus 0,95 po kilogramu. Pileća salama, poli, perutnina Ptuj, BH 2,95. Kiseli krastavci Natura, marku 95. Ženska trenerka komplet, nevjerovatnih 17,90. Bingo, kralj dobrih cijena.